Olujno nevrijeme porodilo je Tuzlu i Tuzlanski kanton, a od jutra dežurne ekipe su na terenu. Jutro se Tuzlu i Tuzlanski kanton porodilo nevrijeme, propraćeno obilnim padavinama, a negdje je zabilježen i led. Epilog to nevremena vidimo iza nas. Oborene drane, oborena stabla, oštećeni automobili i sl. Zbog nevremena ni semafori na tuzlanskim saobraćajnicama nisu radili. Građani su bili od velike pomoći, kažu iz civilne zaštite Tuzla, jer su na vrijeme prijavljivali nastalu štetu. Pa imali smo jednu prijavu da je pao prozor gore sa 9. sprata armije BiH, gdje smo odmah reagovali, znači to se putem upravitelja srijedlo očislo, to je do etažnih vlasnika koji su ostavili otvorene prozore, znači, a mi smo upozorili prije na dan da će biti i vjetra i leda i kiše da građani se pripremi. Međutim, eto, dešava se i to, pa to je riješeno, završeno. Imali smo jutro s jednu intervenciju, jedna grana od drveta je zatvorila putnu komunikaciju od SDK bivšeg gore prema MUP-u. Iz civilne zaštite poručili su da nema mjesta za paniku, jer poučeni iskustvom iz 2014. godine, mjere predostrožnosti su podignute, a u slučaju bilo kakvih nesreća nastojaće što prije reagovati. Jučer smo jasno rekli da smo dobili od Federalnog hidrometeorološkog zavoda da će danas biti do 50 litara kiše, što znači nama je otprilike od 50 do 60 litara uvijek problematično, jer naši šahtovi ne mogu da prime više od 60 litara i ako bude malo na saobraćajnicama, to se povuče za 15 minuta, ali nigde na svijetu ne mogu primiti toliku količinu ako odjednom padne. Ako bude to padalo danas čitav dan, onda neće biti problema na putnim komunikacijama. Mnogi su ovu oluju nazvali super ćelijska, međutim iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda su pojasnili da se ne radi o ovom fenomenu, već o čistoj pojavi strujanja vazduha. Ono što se desilo kada su u pitanju vremenske neprilike u Bosni i Hercegovini tokom jučerašnjeg dana i tokom večeri, rezultat su prodora hladnog zračnog fronta sa sjeverozapada na područje Bosne i Hercegovine. Uz taj hladni front pristizao je i nešto hladnija zračna masa. Kad god imate situaciju da se hladnija zračna masa premješta preko ekstremno zagrijane podloge, formiraju se kumulonimbusni oblaci. To su oblaci koji nastaju konvektivnim, uzlaznim strujanjem zraka i u takvim okolnostima najčešće se dešavaju prirodne nepogode kao što smo imali tokom jučerašnjeg dana. Sunčano vrijeme i topli ljetni dani se uskoro vraćaju. Iako postoji nagovještaj za lokalne padavine tokom narednih sedmica, pravo ljeto možemo očekivati sredinom mjeseca, kada će temperatura dostizati i do 38 stepeni Celzijusa.